pored Kragujevačkog simfonijskog orkestra pred publikom jedan od najistaknutijih mladih ukrajinskih umetnika Valerij Sokolov, pijanista Juri Kot, violončelista Damjan Saramandić pod dirigentskom palicom Vitalija Protasova izveli su Mozartovu uvertiru za operu Don Giovanni, Sibeliusov tužni valcer kao i raskošni Beethovenov 56. koncert koji zvuči poput simfonije. Ukrajinski umetnici već su sarađivali sa Kragujevčanima. Mislim da ovaj deo Srbije priređuje dobre božićne koncerte, a to je važno zbog kulturnog života grada i čast mi je da nastupam u ovoj školi koja je sa svojom istorijom značajno mesto i mogu da dodam da Miroslav Pavlović sjajno vodi orkestar, sjajni su muzičari, možete da budete ponosni na njih. Dobar je orkestar, visoko profesionalni muzičari i pre nego što sam stigao čuo sam, a sada sam se i uverio da su umetnici visokog izvođačkog kvaliteta i drago mi je što se pružila mogućnost da sarađujem sa Kragujevčanima. Muzička publika poznaje karijere umetnika iz Ukrajine koji su ostvarili prestižne međunarodne nagrade i nastupali širom sveta. Mi se u stvari poznajemo jako dobro i sarađivali smo na već i prošle godine. Valerij nastupao u Mozartovom koncertu violinskom u saradnju našeg orkestra, izvanredno moram da kažem, i mi smo sa nestrpljenjem očekivali da ga vidimo opet. On je svetska muzička zvezda i to je veliki događaj za Kragujevac i za naš orkestar, i upravo saradnja sa takvim umetnicima podiže nivo našeg orkestra i kvalitet. Koncertom je obeležen Dan muzičkog centra Kragujevac. Zbog broja izvođača na sceni, ograničene su bile i prostorne mogućnosti za publiku u svečanoj sali Prve Kragujevačke gimnazije, pa je i za ovaj, kao i za sve ranije spektakularne koncerte, veliki broj građana ostao uskraćen za pravi muzički doživljaj.